Opštinska uprava opštine Lajkovac obaveštava penzionere sa najnižim primanjima koji imaju prebivalište na području opštine Lajkovac da je 10. aprila izvršila uplatu iznosa od po 4.000 dinara na tekuće račune na ime četvrtog kvartala iz 2018. godine. Uplata je izvršena na tekuće račune 623 penzionera u ukupnom iznosu od 2.492.000 dinara.